rano u zadušku brani Burić. Brani Burić, može da bude bačena kontra. To i čini Burić, jako lepo bačeno. Evo prilike, evo gola. Pogodio je Vlado Draganić. Drugi put na meču pogleda ovaj momak koji se sada prebacio na poziciju levo krila. Nakon što je imao rolu na desnom. A do 10. intervencije stigao je Benjamin Burić. Ukupno Bosna i Hercegovina ima 11 odbrana golmana. Sjajno bačena kontra. Draganić je malo izgubio balans i ravnotežu, ali dovoljno je bio spretan da pogodi. Jako nezadovoljan Jordi Rivera.